Najduža panoramska gondola na svijetu jedna je od najvećih investicija na Zlatiboru. Od svog otvaranja do danas ona svakodnevno okuplja veliki broj turista. Za mlade je značajno, ko voli da se skije, to je da se skije, to je njemu dobro. Vjerovatno ću se voziti samo da vidim dokle ide i koliko traje taj put cijele te gondole i šta se može vidjeti od nje. Svako ko dođe na Zlatibor treba da ide panoramskom gondolom, da vidi Zlatibor iz neke druge perspektive. Gold gondola je značajna za razvoj turizma u opštini Čajetina, što se i dokazalo u prva 3 mjeseca rada. Negdje oko 70.000 ljudi se već provozalo gondolom i imalo priliku da doživi Zlatibor iz jedne druge perspektive. Ja sam siguran da će godine koje dolaze i u budućnosti se pokazati koliko je gondola značajna za sam Zlatibor, za opštinu Čajetina, privući sigurno nove investicije. Zlatiborska gondola nakon 6 mjeseci od puštanja u rad i 3 mjeseca od zvaničnog otvaranja za turiste, od sutra pa do 8. aprila neće raditi zbog redovnog održavanja. Zlatibor je planina za koju kažu da je vazdušna banja. A dok ova gondola ne bude radila, vi do Tornika možete prošetati. Osim što ćete uživati u svežem planinskom vazduhu, šetnja je i zdravija od vožnje.